Do kraja dana polje povišenog vazdušnog pritiska Srednjoj Evropi i Balkanskom poluostrvu obezbedit će pretežno vedro nebo. Bićemo i pod uticajem veoma toplog vazduha koji struji sa jugozapada. U najtoplijem delu dana do 25 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, do kraja dana u našoj zemlji sunčano i toplo. Vetar će biti slab u Košavskom području, umereni jak jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 21 stepen do 25 stepeni.